Lokalna organizacija Crvenog krsta u saradnji sa Niškim zavodom za transfuziju sprovela je u Paraćinu još jednu akciju dobrovoljnog davalaštva krvi, 11. po redu od početka godine. Kao i svakog puta ovdje smo zadovoljni odazivom brojem davalaca. Trenutno je nekih 20-ak davalaca dalo krv, očekuju se još najmanje toliko do kraja akcije. Što se tiče sljedeće akcije, 26. juna, bit će u prostorijama elektrodistribucije u Paraćinu. Inače, sa realizacijom ovogodišnjeg programa prikupljanja krvi, organizatori akcije su praktično na polovini. Ovo je 11. akcija u ovoj godini, na svake dve nedelje se organizuje ovde akcija, znači dva puta mesečno. Što se tiče broja davaoca, veoma smo zadovoljni, pozvao bih sve koji su voljni da pomognu nekom od 18 do 65 godina, slobodno se odazovu na ovoj ili na nekoj od sljedećih. 11. akcija bila je i najuspešnija od uvođenja novog sistema, odnosno načina organizovanja, prilikom koje je prikupljeno više od 40 jedinica krvi, kaže dr. Petar Stojanović iz Zavoda za transfuziju krvi Niš.